Našu priču o položaju i novijoj sudbini manastira i crkava Srpske pravoslavne crkve na Kosovu i Metohiji započinjemo van teritorije Južne Srpske pokrajine. Manastir Sopoćani podigao je sredinom 13. veka srpski kralj Stefan Uroš I i jedan je od nekoliko manastira Raško-Prizrenske eparhije koji se ne nalazi na teritoriji Kosova i Metohije. Fresko slikarstvo Sopoćanima predstavlja vrh evropske umetnosti svog vremena, a uz obližnju Studenicu jedan je od retkih srpskih manastira van Kosova i Metohije koji se nalazi na listi svetske kulturne baštine. Najveće vrednosti srpske kulture, duhovnosti, najznačajniji simboli srpskog identiteta, istorijskog postojanja i doprinosa svetskoj civilizaciji nalaze se na Kosovu i Metohiji, južnoj srpskoj pokrajini koja se od NATO agresije 1999. godine nalazila pod međunarodnim protektoratom i u kojoj je privremena skupština većinskog albanskog stanovništva 2008. samo proglasila nezavisnost od Srbije, nepriznatu od mnogih država i Ujedinjenih nacija. Priča o sudbini važnosti i položaju srpskih crkava i manastira na Kosovu i Metohiji jedna je od velikih i tragičnih priča naše nacionalne, ali i evropske i svetske kulturne baštine. Crkve i manastiri Srpske pravoslavne crkve na Kosovu i Metohiji imaju višestruki značaj. Pre svega to su crkveni objekti u kojima se nekima od njih vekovima moli Bogu i prinose molitve Bogu. Dakle, oni imaju svoj duhovni liturgijski značaj. Isto tako, to su objekti posebno ovi srednjega veka koji predstavljaju najveće riznice našeg umetničkog stvaralaštva, preskopisa, arhitekture. Također sa bogatim riznicama, ikona, knjiga. Naravno, to su objekti u koje na neki način upisan duhovni identitet i kulturni identitet i nacionalni identitet srpskog naroda. Ako uzmete čitav srpski prostor,
vidjet ćete da su najznačajniji manastiri, najznačajnije crkve, ne samo u istorijskom, kulturološkom, nego i umetničkom smislu, upravo na Metohiji, u Metohiji i na Kosovu. Najvažnije, najznačajnije, najlepše, najbogatije crkve. Naravno, postoji jedna razlika u tom inače nerazdvojivom korpusu sakralnih zdanja, a ta razlika jeste da je svetska zajednica, tačnije UNESCO, prepoznao najvažnije spomenike Kosova i Metohije ne samo kao svetsku baštinu, već i kao svetsku ugroženu baštinu, jedinu u Evropi. Manastiri koji su iz 13. 14. veka najvrednija dostignuća na ovim prostorima, sa svim onim što je sačuvano, naročito freske i umetnička strana, oni su za svo ovo vreme živi manastiri. To, oni su na neki način i u prošlosti i između dva svetska rata i u poratnom periodu i ovom periodu za vreme i posle Kosovske Golgote 99. godine, 98. godine, značili veoma mnogo za stanovnike na Kosovo i Metohiji. Oni su bili na neki način stožari srpskog postojanja i srpskog bića u južnoj pokrajini. U ovom trenutku kada je sve kod nas poljuljano, to je zbirno osjećaj slobode, osjećaj umjetničke slobode, osjećaj nacionalne slobode, osjećaj državne slobode, osjećaj pripadnosti u kom zapravo se u tu jednu jedinu riječ sloboda slivaju svi ovi segmenti i onda imamo taj doživljaj da kada uđete u neku od tih svetinja, zapravo ulazite u sve ove segmente i ulazite u jedinu istinsku slobodu i vrednost koju imate. Ono što je zanimljivo i što je vredno jeste i osobenost i priroda tih spomenika. Oni su svojevrsna stvaralačka sinteza koja je u sebi objedinjala iskustva istočne i zapadne umetnosti svoga vremena. To je deo naše istorije, jednog značajnog razdoblja naše istorije, kada je Kosovo se nalazilo u središtu srpske države. To je vreme kada su stvorena, da ne kažem umetnička, ali da kažem duhovna središta, u kojima se iskazala sva jačina, sva snaga tog kulturnog naboja koji je postojao u ono vremenoj Srbiji, naravno u 14. veku pa do turskih osvajanja. To su znakovi vremena. To je deo identiteta, to je priča koja se već dogodila i deo sadašnjosti koji bi trebalo prepoznati na najbolji i najadekvatniji način. To više nije pitanje sada prošlosti, nego pitanje sadašnjosti. Gde mi jesmo u čitanju tih znakova vremena? To je jedna dimenzija. I druga dimenzija je zapravo koliko mi razumemo sebe i svoj identitet ako previdimo to što se dogodilo ili što se događa sa istim tim spomenicima i vrednostima na Kosovu i drugde. U osnovi za nas oni imaju taj emotivni značaj, značaj identiteta, značaj kolevke, jeli, koji se onda zloupotrebljava danas. U osnovi reč je o svetskoj kulturnoj baštini. I dužnost svetske zajednice je da štiti tu baštinu. Tu dalje nema razgovora. To je formalno-pravni ugao i taj formalno-pravni ugao mora biti naš ugao. Në lidhje me pyetjen se kishat dhe manastirët serbe në Kosovë të mesjetës, a dëshmojnë shtetësinë serbe në Kosovë nga burimet historike dhe nga historiografia evropiane, dëshmohet se kishat dhe manastirët serbe të periudhës mesjetës janë kishat të rindërtuara. Çka do të thotë se me ardhin e pushtuesve të nemanjitëve është një ndërtuar mbi manastirin, mbi kishat e moqme që takon periudhës bizantine dhe periudhës ilire. Nga këto kemi edhe dokumentet. Një dokument nga Vatikani thuhet se në kohën e rindërtimit të manastirit të Deçanit, mbreti serb ishte detyruar që të rekrutonte një forcë sigurie për të mbrojtur punëtorët nga se popullata vendase
nuk lejonte dhe pengonte ndërtimin e manastirit të cilët e konsideronin të tyre. Dhe ishte një manastir i rëndërtuar. I am very impressed by the art that I have seen in the Serbian religious monuments. I think the art in Dečani, both the architecture and the frescoes, the paintings, are outstanding. I have had experiences of revelation, attending a liturgy there, surrounded by those masterpieces. I think I am a richer person after I visited Dečani, and I have visited the Patriarchate in Peć and Gračanica and everything. I am a much richer person, and I think humanity is richer by their presence. And it is imperative that we save them and protect them and keep them for future generations so that they will benefit also from this outstanding art. Prema mišljenju poznatog engleskog istoričara Stevena Runcimana, manastir Gračanica, udaljen svega desetak kilometara od Prištine, administrativnog centra pokrajine Kosovo i Metohija, najlepši je evropski spomenik ranog 14. veka. Uz Pećku patrijaršiju, istorijsko sedište Srpske pravoslavne crkve, monumentalni manastir Visoki Dečani i Bogorodicu Ljevišku u Prizrenu, nalazi se na listi svetske kulturne baštine. Ovi manastiri neprocenljive umetničke vrednosti predstavljaju temelj srpskog nacionalnog bića i najvažniji materijalni trag njegovog istorijskog utemeljenja i državotvornosti. U smislu sjajan potez četkicom nekog majstora iz 14. vijeka. U duhovnom smislu živo prisustvo hrišćanstva i pravoslavlja, u državotvornom smislu kontinuitet sa državom srednjeg vijeka, u današnjem životnom smislu perspektivu, nadu da može biti slobode i da ovo može biti temelj da ovi ljudi izađu iz geta. Jedan naš poznati graditelj crkava rekao je da tek kada se obnove Sveti Arhangeli, bit će poznato koliko je Srbija izgubila ubeći Kosovo i Metohiju. Taj isti arhitekt rekao je da je upravo ovaj manastirski kompleks nešto najlepše i najvrednije što je srpski čovjek ikada stvorio. Kada imamo to u vidu, a naravno i ostalu svetsku kulturnu baštinu koja se nalazi na Kosovu i Metohiju, Visoke Dečane i Pećku Patrijaršiju i Gračanicu, na primer, onda zapravo vidimo da je i središte srpske duhovnosti, ali naravno i nepokretnih kulturnih dobara, da tako kažem, upravo na prostoru Kosova i Metohije. Ta činjenica kao i istorija koja je u vezi sa svim ovim našim crkvama i manastirima na Kosovu i Metohiji zaista menja jednu perspektivu shvatanja šta je zapravo Srbija, šta je srpska kultura. To što ima srpska kultura na Kosovu, to je dragulj u toj velikoj kruni koju zovemo srpskom baštinom. 4 hektara reprezentativnog slikarstva 14. vijeka u Dečanima. Hektari i hektari svuda po Kosovu i Metohiji. Svetlost
koja bije iz fresaka Bogorodice Ljeviške nakon svega što je se dogodilo. I ta unutrašnja umjetničko-duhovno-filozofska sila koja vas zapljusne u Bogorodici Ljeviškoj posle Bog zna kakvih paljevina, krečenja, malterisanja i kada vi osjetite taj, da kažem, spoj koji se ne može uporediti sa posjetom muzeju, ali se može uporediti sa tim da ulazite u sopstvenu kuću koja je Louvre, koja je Metropolitan, koja je sve. Ako se izuzmu Studenica, Sopoćani, još nekoliko manastira u drugim delovima Srbije, kulturna baština na Kosovu najvažnija, najvrednija i nije slučajno da je upravo ona bez većih problema pod imenom Srbija i došla na listu svetske baštine u UNESCO. A po jednom drugom kriterijumu koji možemo takođe prihvatiti, naročito za recimo slove slikarstva 13. veka iz Pećke Patrijaršije ili Bogorodice Ljeviške, pa i za neke delove slikarstva 14. veka, da oni spadaju u najvažnije dostignuća umetničke istine toga vremena, ili možemo to reći na neki eventualno drugačiji način. Dakle, da među najvrednija dela koje su stvarana u Evropi u tom trenutku. Pa, pre svega, srpska kulturna baština na Kosovu i Metohiji predstavlja značajan faktor očuvanja srpskog identiteta na ovim prostorima i ona je duhovna vertikala pre svega. Vrednost, zaista je teško procenjivati vrednost, jer za nas je ona, za nas i najmanji spomenik kulture na Kosovu i Metohiji predstavlja trag našeg postojanja na ovim prostorima. Međutim, građevinama, naravno, ključnu ulogu imali su manastiri, veliki manastiri, i to manastiri koji su nastajali u periodu uspona srpske srednjovekovne države i čiji su ktitori bili vladari. Čak 14 crkava i crkvišta nalazi se u metohijskom selu Velika Hoča nadomak Orahovca, u kom danas živi svega 500 Srba. U autentičnom obliku ostale su tri crkve, dok su druge vremenom rušene pa obnavljane ili su od njih ostali samo belezi. Primjer ovog sela ukazuje nam na važnosti onih mnogobrojnih, manjih i manje poznatih crkava, čiji je značaj također ogroman, pogotovo po srpsku nacionalnu kulturu. I ne samo crkve i manastiri, već i veliki broj drugih svetovnih objekata, ostataka, utvrđenja, mostova, predstavljaju blago srpske nacionalne kulturne baštine, koje, nažalost, do danas nije u dovoljnoj meri proučeno, a veliki broj ovih spomenika umeđu vremenu je nepovratno uništen. Naravno, osim ovih najznačajnijih i najvećih spomenika, postoji čitav niz manjih koji čine jednu mrežu sakralne topografije srednjovekovne Srbije, čije se središte i težište nalazilo upravo na Kosovu i Metohiji. Ove male crkve koje sam pominjala, seoske, koje su nastajale u vremenu turske vladavine Balkanom, jesu dragocena svedočanstva o tome sa koliko se žilavosti narod pokušavao da sačuva i svoju veru, i svoj jezik, i svoju pismenost. Ono za čim imam lični žal i problem jeste, recimo, crkva, Bogorodičina crkva u Mušutištu. Tamo su bili verovatno najbolji, najživlji, umjetnički najostvareniji i možda najvredniji portreti našeg srednjeg vijeka. I danas kada odemo na ruševine toga i hodamo po ruševinama
u Mušutištu, porušavinama te crkve, vi znate da je pod vašim nogama u pepeo pretvoren genijalni rad nekog majstora kom bi se na svakom drugom mjestu u svijetu beskrajno divili, proučavali, pisali tekstove o njemu, a mi, nažalost, imamo tu odvratnu i činjenicu da šetamo po pepelu tog majstora, po pepelu te duhovnosti, svetinje, slobode. Kada govorimo o totalitetu kulturnog nasljeđa, onda ne možemo da mislimo naravno samo na crkve i manastire, ali je činjenica da na prostoru Kosova i Metohije najveći broj nepokretnih kulturnih dobara zapravo odlazi na upravo crkve i manastire. I najznačajniji deo kulturne baštine su upravo manastiri. Pominjali smo da je to i Gračanica, i Visoki Dečan, i Pećka Patrijaršija, i Sveti Arhangel, i Banjska, Zočište, mislim, to su stvarno to jeste deo svjetske kulturne baštine, ali bi tu trebalo svakako reći da nikako ne možemo da zaboravimo i na primjer Veliku Hoču, koja nezasluženo nije kulturno-istorijska cjelina koja bi trebalo da bude pod zaštitom UNESCO. Velika Hoča kao jedan prostor, znači koji, kada uzmete u obzir i ulice, i kuće, i sve objekte, zaista je nešto što ne postoji praktično na Kosovu i Metohiji. To vam je nešto kao Sant Andrea, na primjer, u Mađarskoj. Sama sredina je posebna, ali i taj majstor freske koji je radio crkvu Svetog Jovana Bogoslova je isto genijalan. Tu je onda Zograf Longin, tu je ta autentična sredina, arhitektura, ljudi koji u neku ruku pomalo liče na likove sa tih fresaka, pa čak i ljude koji živo učestvuju u samom životu tih crkava i osjećaju ih kao nešto lično i svoje. Uostalom, one su u njihovim dvorištima, u njihovim pogledima, u svakodnevnom odnosu prema ličnom životu i, naravno, spoljašnjem svijetu. Monaške naseobine o kojima govorim, po pravilu se zapravo uvek deo jednog šireg ambijenta, prirodnog ambijenta. Ono što danas zovemo ekološki sačuvanom okolinom. Naravno, u srednjem veku se to poimalo drugačije. Sve te pećine, litice, taj istovremeno prekrasan i zastrašujući ambijent smatran je Božjom tvorevinom, nerukotvorenom Božjom tvorevinom, i upravo je zato biran za obitavanje monaha koji su hteli da imaju što neposredniju komunikaciju sa nebesima. Dakle, to je bilo mesto monaškog podviga. Danas to je ekološki sačuvana sredina neuporedive vrednosti. U kanjonu reke Miruše još uvek obitava beloglavi sup. Bar je tako bilo do one nesreće, kada one agresije i bombardovanja 99. godine. U Koriši monasi koji se tamo probijaju još uvek nailaze na medvede. Dakle, to su sve izvanredni prirodni ambijenti koji su izuzetno visoko valorizovani, ne samo kao predmet nauke, nego su valorizovani kao deo prirodne sredine. U nauci čak postoje posebni termini za takvu vrstu konstelacije. Znači, jedan istorijski kulturni sadržaj uklopljen u jedan prirodno vrlo vredan ambijent. To se zove, recimo, kulturni pejzaž, konceptualizovan pejzaž, istorijski, čak i sakralni pejzaž. U oblasti Metohije lično sam rekognoscirala te terene i mogu, uveravam vas, da se radi o ambijentima najviše vrednosti. Nisu samo spomenici, pravoslavni spomenici, hrišćanski na Kosovu, deo naše baštine. Tu postoje i drugi spomenici, pomenut ću samo Novo Brdo, veliki privredni rudarski centar srednjovekovne Srbije, koji je, nažalost, danas ostao za nas
bio je nedostupan, ali i ostao je neistražen. To je za spoznaju naše prošlosti, naše kulturnog nasleđa, ogroman gubitak. Ne znam kako će biti u budućnosti i da li ćemo mi ikada na Novom Brdu moći da se pojavimo i da vršimo istraživanja, ali za sada to nije moguće. Naravno, Novo Brdo Albanci neće srušiti. Oni su ga već preimenovali i proglasili za deo svoga nasleđa. Ali to je krađa koja ne može da na duže staze uspe. Pa kada se pogleda strategija i prouči malo strategije i načini razaranja crkava, može se uočiti da su upravo ovim manjim spomenicima, nešto manje značajnim, potisnutim u ruralne sredine i izmaknutim iz središta pažnje međunarodne kulturne javnosti i međunarodnih institucija, doživele sudbinu tog potpunog razaranja. Očigledno je takvim spomenicima namenjena sudbina potpunog uništenja. Mislim da bi najslikovitiji primer za ovo o čemu govorim bila grupacija oko Kline. Najstarija među tim crkvama bila je zapravo crkva Vavidenja manastira Dolac, koja je nekoliko puta bila napadana, da bi na kraju bio podmetnut eksploziv i crkva potpuno srušena do temelja. Međutim, crkva manastira Dolac nije tu usamljena. Pozicija Kline, koja nas sredokreći između Prištine i Peći, bila je takva da su se sela u okolini Kline tokom perioda obnove Pećke patrijaršije udruživala i gradila male seoske hramove, kakvi su postojali i bili sačuvani do nedavno u Kijevu, Mlečanima, Čabićima, Drsniku, Đurakovcu. Ono što je uvek najveće, nenadoknadiva šteta jeste nestanak onih spomenika za koje ni ne znamo. Dakle, svakako tokom ovog rata nestao jedan broj nikada publikovanih i objavljenih ikona, fresaka, nedovoljno proučenih hramova, minirane su brojne crkve koje nisu u dobroj meri ni proučene što se tiče arhitekture ili njihovih osnova.